lokalna samouprava grada Požarevca započela je veliku akciju Privreda bez granica u okviru lokalnog ekonomskog programa koji je grad usvojio, a u cilju razvoja privrede, posebno malih i srednjih preduzeća na teritoriji grada Požarevca. Tim povodom gradonačelnik Bane Spasović je sa svojim saradnicima obišao neka od uspešnih preduzeća koja su koristila podsticajna sredstva i start-up kredite, a jedno od preduzeća je i Univer Savić. Direktor kompanije Dejan Savić nam je predstavio planove za dalji razvoj ove kompanije, a gradonačelnik je istakao važnost ovog programa za razvoj privrede našeg kraja. Firma postoji već, evo sad će 12. godina. Počela je kao mala porodična zanatska radnja i start-up sredstava Fonda za razvoj 2006. godine. I danas smo dostigli, dakle, ovaj neki nivo da možemo da kažemo slobodno, a da budemo objektivni uz to, da smo lideri tržišni u regionu, recimo od Beograda do Niša, najveća firma koja se bavi, dakle, i prodajom repromaterijala za nameštaj i proizvodnjom nameštaja od pločastih materijala. Do toga smo došli pre svega ogromnim radom svih nas u porodici, a naravno i svih naših zaposlenih koji su radili kod nas i koji rade i danas, i nadam se da će u budući oni koji se budu zapošljavali dati doprinos daljem razvoju firme. Mislim da firma, a opet želim da budem objektivan, danas daje i poseban pečat razvoju lokalne zajednice, zato što zaposliti u današnje vreme 50 ljudi u realnom proizvodnom sektoru zaista nije jednostavno, ali je kada postoje poslovni rezultati, kada širimo svoje kapacitete i kada se pojavljujemo na drugim tržištima, to je jedna onako najbolja satisfakcija za sav uloženi rad i trud. Nismo slučajno odabrali kompaniju Univer Savić, upravo je i gospodin Dejan rekao da je kompanija započela zahvaljujući start-up kreditima. Lokalna samouprava je prošle godine donela lokalni ekonomski program za razvoj privrede u našoj samoupravi. Potpisali smo nekoliko ugovora prošle godine, uspešno se realizuju. Ove godine je gradsko veće usvojilo upravo na posebnoj sednici predlog novog ekonomskog programa za razvoj grada Požarevca. Očekujemo na narednoj sednici Skupštine grada da se usvoji taj program. I taj program, za razliku od prošlog, okrenut je upravo malim i srednjim preduzećima, onim kompanijama koje zapošljavaju od 2 radnika do 250 radnika. I razgovarali smo između ostaloga i o tome šta lokalna samouprava može kroz određenu komunalnu infrastrukturu i logistiku da pomogne i da možda neke osnovne nedostatke otkloni upravo sa privrednicima koji privređuju u ovom delu industrijske zone grada Požarevca, ali također smo i predstavili u načelu taj novi ekonomski program gde ćemo dati razne novčane podsticaje za proširenje proizvodnje, usvajanja novih tehnologija, pomoć prilikom zapošljavanja ljudi, prema tome i takođe, na primer, subvencije za inovacije. U pitanju je fond od nekih 20 miliona dinara za ovu godinu. Naravno, neko će reći pa to nije neki veliki iznos, ali s obzirom da smo prošle godine krenuli od 17 miliona, od ove godine 20 miliona. Ana Rakić, tehnolog u pekari Apetiti, istakla je da su podsticajna sredstva koja su dobili od grada Požarevca pomogla da dobiju novu opremu, unaprede proizvodnju i zaposle nove radnike. U okviru obilaska gradonačelnik je obišao i gradilište Stop Shop Retail Parka, jedna od najvećih investicija u poslednjih 10 godina na teritoriji grada Požarevca. Mi smo dobili sredstva za razvoj u privredi od grada Požarevca i ta sredstva smo uložili u kupovinu nove peći da bi proširili proizvodne kapacitete. Zaposlili smo više od 20 radnika od oktobra prošle godine, jer smo uspeli da proširimo kapacitete i naš asortiman i radimo na razvoju novih proizvoda. I u aprilu mesecu ove godine planiramo da otvorimo kafe-restoran, sklopljen je ugovor u Stop Shopu koji se gradi i tu ćemo poslati još novih 10 radnika.